Učesnici regionalne konferencije pod nazivom Korak za bolji socijalni položaj žena u tranziciji i nakon nje u organizaciji Sekcije žena Saveza samostalnih sindikata Srbije i u saradnji sa Sindikatom Nezavisnost i Fundacijom Friedrich Ebert predstavili su danas u Vili Major na Kelebiji teme o kojima će se diskutovati tokom konferencije u vremenu od 16. do 18. juna. Ovo je druga godina saradnje na nivou regija, stoga su učešće na konferenciji uzeli i gosti iz Mađarske i Rumunije koji su razmenjivali iskustva i pozitivnu praksu sa kolegama iz Srbije. Najznačajnije teme konferencije bile su preduzetništvo kod žena kao potencijal za razvoj ekonomije, kao i prepreke sa kojima se žene u toj oblasti susreću i analiza mera i aktivnosti po pitanju žena na tržištu rada. Mi ovde dajemo akcenat na naše zakonodavstvo, da uporedimo zakone u našim zemljama, znači u Mađarskoj, Rumuniji i Srbiji, da vidimo kakva su to recimo materinska prava, kakav je to možda odnos u tim okolnim zemljama, kako je kod nas. Zatim da vidimo pravo na puni radni staž i odlazak žena u penziju, da vidimo opet kakvi su ti odnosi, da li naši zakoni imaju bolje ili lošije u odnosu na te okolne i kako se tu uopšte u našim državama poštuje i ostvaruje. Ja mislim da je slično kao u regionu, s tim što naš period tranzicije se nešto odugovlači i odužio se i nije tako lako preći na neki bolji standard, pogotovo što se tiče primjena tih zakona. Znači, možda stoji dobro slovo na papiru, ali u implementaciji zakona imamo propuste. Na državi je najveći deo posla da se nateraju svi poslodavci, ne samo znači budžetske firme koje moraju poštovati zakon, da se svi privatni znači poslodavci drže slova u zakonu i da to bude jasno, a ne da može i ovako i onako i da se čeka da li to pravo što stoji u zakonu treba da se još dodatno izbori. Mira Dimitrijević, razmatrajući probleme žena koje su primorane da rade u zoni sive ekonomije, kao i o radnicama starijim od 40 godina koji pored privilegije pri zapošljavanju i dalje ne uspevaju da nađu posao, istakla je ključne činioce koji su to uslovili. Pa što se tiče ženskih prava, mi se nalazimo u jednom tranzicionom periodu koji je jako težak i koji je najviše pogodio žensku radnu snagu. A kako je pogodio? U granama gde su žene radile, te grane su skoro u Srbiji ukinute, a to je grana tekstila, kože i obuće, gde je najviše bila ženska radna snaga i gde je najviše žena ostalo bez posla, da li putem stečaja ili putem socijalnog programa ili putem privatizacije tih preduzeća, tako da veliki broj žena koji nije ispunio uslove za odlazak u penziju je sada kod kuće ili radi u takozvanoj sivoj ekonomiji gde nema osnovna prava iz zdravstvenog, iz penzijskog osiguranja. Predstavljajući ovu konferenciju kao zajednički napor sindikalnih organizacija, organizacija poslodavaca, resornih ministarstava i partnera iz regiona, Emilija Grujić se osvrnula na probleme žena koji ostaju i nakon pozitivnih promjena odnosa među polovima u zakonodavstvu. Ovakav tip okupljanja i seminara za sekciju žena, sindikalnih organizacija, Saveza sindikata, organizujemo po drugi put i mi znači smo oni koji učestvuju i u izradi programa i ostvarivanju njihovih i naših ciljeva kao i u finansiranju ovakvih skupova. Dobrila Iličić je napomenula postojanje jake ženske međunarodne mreže u bivšim socijalističkim zemljama, upozorivši na potencijalni problem migrantkinja. Ovaj skup u Subotici koji se već tradicionalno održava jednom godišnje, koji obuhvata uže povezivanje regije Tisa-Kriš-Moriš od izuzetnog značaja za buduće osnaživanje i učešće žena u dijalogu u projektima zajedničkim koje bi i koje su u planu između država i mogućnost koje nam pružaju predpristupni fondovi. Ono što je pokazalo rezultati istraživanja Međunarodne organizacije rada, to je da je druga faza ekonomske krize naročito i mnogo više pogodila žene. U porastu je siromaštvo, veliki problem je migranata, naročito migrantkinja.
Evropska unija se suočava sa tim problemom, znači žene koje su i višestruko diskriminisane, koje rade neprijavljene ili rade na nekim nesigurnim poslovima, privremenim, na određeno, neodređeno, vrlo retko. Prema predviđenjima i naših stručnjaka, Srbija će se za vrlo kratko vreme takođe suočiti sa problemom migranata. Tako da je veoma značajno osnaživanje žena i ovi naši česti kontakti žena iz ove uže regije, povezivanje, učvršćivanje saradnje da kao žene sindikalke i socijalni partneri u svojim zemljama doprinesemo sveukupnom poboljšanju položaja žena.